Nekadašnji pripadnici 1. bataljona Iličanske pješadijske brigade Vojske Republike Srpske, poznatog kao Nedžarički bataljon, prvi put su se sastali da bi odali počast poginulim i preminulim saborcima i prisjetili se slavnog ratnog puta ovog bataljona, kaže Svetozar Guzina, nekadašnji komandant ove jedinice. Prvi najbolji bataljon Iličanske brigade koji nije izgubio metra kvadratnog srpske zemlje odbranio je naše položaje, odbranio je narod u zoni odgovornosti našoj i komplet je brigada nikad nije ništa izgubila. Učestvovali smo u borbama u okolini Sarajeva i u zoni Sarajevsko-Romanijskog korpusa, kao na Trnovu, na Nišćima, to nam je neka bila obaveza. Tako da sam ja ponosan na sve borce Iličanske brigade, posebno na borce 1. bataljona koji su dali svoje živote da se sačuva Republika Srpska i da se na kraju izlaskom sa ti naših teritorija koje smo čuvali sačuva Republika Srpska. Ovo je dan i ponosa i tuge, kaže Nikola Mijatović, nekadašnji načelnik štaba Iličanske brigade Vojske Republike Srpske. Čast mi je zadovoljstvo, a pomalo, nije pomalo, nego je velika žal što smo danas ovim povodom, a to je sjećanje na mnoge poginule, ne samo borce 1. bataljona, nego i Iličanske cijele Iličanske brigade i svi brigada Sarajevsko-Romanijskog prostora. Iličanska brigada imala je 2150 ranjenih, to je i oko 500 poginulih, što vam dovoljno govori koliko su žestoke bile borbe u toku cijelog rata. Ovdje de facto nije bilo primirja čestog, poštenog. Bilo je primirja s naše strane, dočin to neprijatelj, muslimani nisu poštovali. Nama je značajan dio boraca poginuo upravo tim primirima. Šta je ovdje značajno reći? Pored ostalog da sam ponosan posebno na borce 1. bataljona koji su stvarno svjetlili obraz gdje se god pojavili. To su bili divovi u pravom smislu riječi, nepobjedivi, krčili su put slobodi i učitovali su doprinosu i stvaranju Republike, očuvanju Republike Srpske. Boračka organizacija Iličanski borac podržava svaki vid okupljanja zarad dodavanja počasti poginulim borcima koji su život dali za slobodu, kaže predsjednik Boračke organizacije Iličanski borac Goran Šehovac. Ovo je danas veliki dan za komplet Nedžarički bataljon. Kad pričamo o Nedžarčima, neki su slobodno govorili da je to bio bastion, da je to bio srpski Stalingrad. U Nedžarčima su ti neki ubijali i mačke po Nedžarčima da bi pokazali svoju nadmoć nad Srbima, a Srbi nisu popuštali, ni metra se nisu povukli. Nedžarči su izgubili negdje oko 168 Nedžarčana, bez civila. Znači, ubijali su nam i civile tamo. Znači, položaj sam Nedžarića je bio stvarno kritičan, da se život vodio noću, a ne danju. I zato su ovi ljudi danas koji se okupljaju heroji. Mi smo ovdje u jednom malom broju kao delegacija. Drago mi je sa komandantima i zamjenikom komandanta brigade i komandanta bataljona i našim ljudima ovdje što sam položio cvijeće ispred boračke organizacije. To je jedna veličina i ti ljudi su na kraju krajeva bili sa nama čitav rat i doprinijeli da sačuvamo našu srpsku riču. Vi znate šta je politika uradila, da smo morali da napustimo i Nedžarče i svu teritoriju zaradi naše Republike Srpske, na što smo normalno i ponosni. Nakon odavanja počasti poginulim i umrlim borcima Nedžaričkog bataljona Vojske Republike Srpske, nekadašnji pripadnici ovog bataljona nastavili su druženje kako bi evocirali uspomene na ratno vrijeme i svoje poginule i preminule saborce.